Nastavljamo dalje. Znate da se i ove srijede u okviru takmičenja za najbolji rock band u Beer and Buy klubu u okviru restorana Jadran takmiče neafirmisani bendovi u Crnoj Gori. Jedan od njih sa nama je ovoga jutra u studiju, bend Žilet. Tu su članovi benda. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo redom, dakle, predstavite nam se da krenemo od vas. Ja sam Dexter. Ja sam Stacy Fix. Ja sam Filip Čirović, a i nadimak mi je poručnik Čil. A dakle, svi imate tako umjetnička imena na sceni, ili tako? I smo budale. A ti imaš baš lijepe usne, to moram ti kažem. Dobro, da se malo hvala, da se uozbiljimo. Koliko dugo, koliko dugo postojite već kao bend? Pa nastali smo prije nekih 40 godina. 40 godina? 81. smo nastali, sad je otprilike 2016, a to je prije nekih 45 godina. Dobro, a ovako, sad kad bi pričali ozbiljnije, koliko dugo postojite? Ja stvarno ne znam da računam. Dobro. Znam 5-6 brojeva i skoro sva slova, ali mislim da je to... 81. smo sad, ja imam 46 godina, stvarno izgledam dobro za svoje godine. I eto. Dobro, ti si vokal, je li tako? Nisam, ja sam 2 metra visok i sviram gitaru. Dobro, a ti? Ja sam basista i vokal. Basista i vokal. Bubnjar. Bubnjar. I šta ćemo od vas čuti večeras? Svirat ćemo od Kolinde Hitarović Grabar, Dovedite mi šešelja. Onda ćemo svirat himnu Hrvatske, pa himnu Crne Gore, pa himnu Turske, pa himnu Rusije, 5-6 Himana. Rokeri smo ravu. Rokeri smo ravu, Himana i 5-6 Himena. Dobro, vi nam dolazite iz Podgorice, vi ste prvi bend iz Podgorice u okviru ovog... U Podgoricu nema više bendova, mi smo jedini bend u Podgoricu i svi ostali bendovi kad su vidjeli što mi radimo su odustali. Rekli su, mi ne treba da postojimo i stali s rada. Ne, mi smo sigurni da će da se večeras pobrinuti za dobru atmosferu. Kako ste došli na ideju da se prijavite za ovo takmičenje? Da pitam tebe, pošto si najozbiljniji. Pa ne znam, to morate njega da pitate, pošto je... Mene je zvao Mirko Šuković, organizator gitarijadi, rekao je, momci, 20.000 eura je vaše, prijavite se, koliko je prva nagrada? 500 eura, dobro. 20.000 eura, Mirko, daj, mi smo pristali i eto, nastupamo. Dobro, a gdje inače nastupate u Podgorici? Kako su posjećeni vaši na kući? Kući najviše nastupamo. Kad sviramo, dođu majke, očevi, sestre i svi pjevaju s nama. I onda nas čupaju za kose. Čupaju na zakose. Zakose. Yes. Skubu na zakose. Dobro, da, to su vjerovatno uobičajene reakcije kada je takav stil muzike u pitanju. Gasite narkomane, te sektaše, drogaše, to. Dakle, metal muzika je u pitanju, je li tako? Sviramo neki hard rock, heavy metal, onda malo narodnjake, pa pređemo na Vlada Georgijeva i onda Crni Leptir i u grupu. Dobro, raznoliko. Ko su vam uzori? Raznosimo, to ste rekao. Ko su vam uzori ovako, privatno? Meni Ojdanić. I Bora Drljač. I Bora Drljač. Ja Bora Drljač u obrazu. Era Ojdanić je bolji. Dobro. Kako su očekivanja od ovog takmičenja? Očekujemo, ako osvojimo još 50.000 eura, da uzmemo i da kupimo stan u Budvu i zvaćemo tamo da kažu što budemo praviti. Dobro, mi ćemo svakako biti tamo, naša ekipa, da zabilježi kakva je atmosfera. Da napomenem, da kažem našim gledocima da će peta epizoda borbe bendova u okviru Beer & Buy kluba biti emitovana večeras od 21 sat. Vidite kako je to bilo protekle srijede. Dakle, budite uz televiziju Budva večeras od 21 sat. Vama hvala puno što ste bili gosti ovog jutra i srećno večeras. I tučite majku i tatu obavezno. Yes.